And how you think I'm sexy, babe. Šta je glumcu Viktoru Saviću i pjevačici Marini Tadić zajedničko? Ima smisla, to je ta tačka spajanja gdje se ona bavi humanitarnim radom i ja. Luda ima sohista. Kako se pjevačica Kaja Ostojić branila od navalentnih muškaraca? Ništa što nisam mogla da rešim šamara. Farelu Williamsu orden umjetnosti i književnosti Ministarstva za kulturu Francuske. Sve što radim podigli ste na viši nivo. Ekskluziv danas u 18.